U oči Vaskršnjih praznika kompanija Emtel uručila je humanitarne pakete srpskim povratnicima Unsko-Sanski kanton koji žive u veoma teškim uslovima. Novčana donacija je za obnovu srpskog manastira Rmanj koji u septembru obilježava 580 godina postojanja. Bio je sjedište mitropolita Dabrobosanskih u 16. vijeku i srce je petrovačke eparhije. 80-godišnja Mirka Karanović iz Očijeva živi sama i nema nikakvih primanja. Očevo se vratila prije 20 godina, ali strujom se i dalje snabdjeva putem solarnih panela. To je, kaže, nedovoljno. Dok je čovjek bio i držali ovce nekoliko i kravu, gotovo to sve. A sad nema ko, ja nisam kadra, nemam ništa. Dinara nema. Zorica Karanović živi sa starim roditeljima. Jedino primanje im je mala očeva penzija. Žive od poljoprivrede. Kako smo se vratili, struje nemamo. Dobili smo ove panele. Međutim, slabo to sve funkcioniše. Evo ja imam, na primjer, brata rođenoga. Bio bi on ovdje, on ima bebu dvije godine, ali nema uslova. Najugroženijim povratnicima uručeno je 50 paketa prehrambenih i higijenskih proizvoda u okviru humanitarne akcije Niste sami imate prijatelja. Naučana donacija i za obnovu manastira Rmanju Martin Brodu mi jesmo ktitori bit ćemo ktitori i priložnici ovog manastira pomagaćemo ali smo hteli da kažemo i sveštenstvu i monaštvu i narodu koji ovde živi da smo sa njima da ih podržavamo i makoliko bilo teško da imaju osjećaj da nisu zaboravljeni on je bio sedište mitropolita dobrobosanskih U 16. vijeku nekih 110 godina, a on je srce je ove eparhije. Znamo da je činjenica teška, da ovdje nema i naroda i srštenstva je sve manje i sve je to nekako teže, ali mi moramo da čuvamo svetinju isto nako kako su i naši sveti predci čuvali. Manastir Rmanj u septembru obilježava 580 godina osnivanja. Tokom istorije više puta bio je rušen i paljen. Krajem odbrnbena otačbinskog rata je devastiran, a obnova je počela 1998. godine.